Zbog afere oko nabavke kiseonika, opozicija u Republici Srpskoj ne odustaje od zahtjeva za smjene odgovornih. Više informacija ima naša novinarka Bojana Vinčić u Banja Luci. Bojana? Tako je, Miloše. Kao što su rekli na protestu prije 7 dana, opozicija ističe da ne odustaje od zahtjeva za smjenu ministra zdravlja Alena Šeranića i direktora UKC-a Vlade Đajića. Također oni kažu da se mora utvrditi i ko je sve bio odgovoran u nabavci tehničkog kiseonika. Opozicija neće odustati od zahtjeva za smjenu ministra zdravlja Republike Srpske Alena Šeranića i direktora kliničkog centra Vlada Đajića. Kažu, moralno bi bilo da su sami podnijeli ostavke. Bilo je za očekivati. Vjerujem da će se ova situacija usložnjavati i da je možda bilo pravo vrijeme da možda odu na jedan primjereni drugačiji način. Ovako suočavaju se sa nekim posljedicama koje slijede. Ova tema ne smije završiti po principu nije ništa bilo. Eto, nabavili smo sad medicinski kiseonik, pa nema veze šta je bilo prije. Dakle, ovo ne smije i zato jesmo protestovali, zato jesmo tražili te smjene, zato što je ovo toliko teška tema da se ne može svesti na to, eto, opozicija je malo nešto, da kažem, dizala neku prašinu, pa sleće se to, pa ćemo svi to zaboraviti. Ovo je jako teška tema, u njoj se mora utvrditi ko je sve bio odgovoran u tom lancu, zašto je uopšte postalo tema i otkud uopšte tema da mi raspravljamo o tome da li je industrijski ili medicinski kiseonik, to se nije smjelo desiti. Analitičari kažu da su zahtjevi opozicije potpuno opravdani. Međutim, smatraju da vlada Republike Srpske neće odgovoriti na traženo i da niko neće biti smijenjen. Negde sam potpuno siguran da neće biti ispunjeni, jer ukoliko bi oni posmenjivali sve ljude koji su odgovorni za ove afere, priznali bi svoju grešku i rekli bi da su sve vrijeme grešili, a to ne smiju sebi da dopuste. Ubijeđen sam da vlast po tom osnovu neće uraditi ništa. Iz razloga što mi ni do sada nismo bili nešto ni društveno odgovorni, ni politički odgovorni, niti smo imali tu uzročno-posljedičnu vezu da zbog neke afere neki ministar ili neko u vlasti, direktor nekog javnog preduzeća i slično, podnese ostavku. Tako da ne bi rekao da će ovo biti neki izuzetak, nego u suštini da će se, nažalost, ovakvo stanje nastaviti. Rok za odgovor Vlade Republike Srpske po zahtjevu za smjenom Đajića i Šeranića i odgovornih u zdravstvenim ustanovama u Republici Srpskoj ističe naredne sedmice.